Neformalna grupa građana Opstanak u Bosni i Hercegovini predstavila je sinoć aktivnosti svoje kampanje u borbi za zdraviju životnu okolinu. Održan je okrugli sto o temi divlje deponije, kako reciklirati kućni otpad i predstavljeni su rezultati istraživanja uticaja divljih deponija na zdravlje stanovništva. Aktivisti neformalne grupe Opstanak u BiH udružili su se u namjeri da stanovništvo Zenice priviknu na pozitivan stav spram ekologije i potrebe zaštite životne okoline i edukuju o koristima koje mogu imati prikupljajući, selektujući i na kraju prodajući raznovrsni kućni otpad. Po statistici, odnosno po registru divljih deponija u Zenici ima negdje oko 300 divljih deponija, međutim konstatovano je da ih ima negdje preko 1000 do 1500. I tehnika koju mi pokušavamo, odnosno i zagovaramo, je da divlje deponije uklanjaju upravo oni koji su je napravili, odnosno oni koji su najbliži tim divljim deponijama. Dakle, da su oni koji žive pored njih i uklanjaju. Zašto? Zato što su oni i glavni kontrolori da se ta divlja deponija neće ponoviti. Kako ohrabriti ili primorati ljude da razmišljaju na ovaj način? Kako? Lako. Ako krenemo od ekološke krilatice, misli globalno, djeluje lokalno, mi smo unutar neformalne grupe Opstanak u BiH napravili jednu drugu krilaticu, a to je da je ekonomski opravdano, ekološki ispravno. A to je da sav svoj otpad koji imate iz kuće u stvari odvojite tako da lim prodajete kao lim, plastiku odnesete na otkupno mjesto kao plastiku i time svoj kućni budžet zaštitite od jednostavno davanja novca nepotrebno. Tražit ćemo od lokalne vlasti, kaže Goran Jerkić, da ohrabruje akcije uklanjanja divljih deponija, zaduži komunalna preduzeća da obezbijede kontejnere koji će biti postavljeni na lokacijama očišćenih smetlišta, ali i da razvijaju sistem organizovanog otkupa sirovina koji bi bio dostupniji građanima širom općine Zenica. Iduću javnu tribinu Opstanak u BiH organizuje u septembru u Gornjoj Zenici.